بسم الله الرحمن الرحيم. Zahvala Allahu na svim blagodatima i neka je salavat i selam na njegovog miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i na sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lejlatil qadr wa ma adraka ma lejlatul qadr. Lejlatul qadr khayrun min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. U ime Allaha milostivog samilosnog, mi smo ga objavili u noći Kadr. Ko će ti objasniti šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. U njoj se spuštaju meleki i Džibril. Sa dozvolom gospodara rade svake naredbe. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Allah u časnom Kur'anu nije spomenuo većinu, a da je nije ukorio. Navest ćemo samo neke od primjera. Ali većina ljudi ne zahvaljuje. Ali većina ljudi ne zna. Ali većina ljudi neće da vjeruje. Ali većina ljudi ne zna. Ali većina ljudi nije zahvalna. Ali većina ljudi ne zna. Većina. Ako bi se ti pokoravao većini onih koji žive na zemlji, oni bi te od Allahovog puta odvratili. Oni se samo za pretpostavkama povode i oni samo neistinu govore. Naš narod i čovjek uopšte je sklon radnjama većine, pa možda šta god da radi ili pak ne radi, izgovor malte ne isti, pa većina to i to radi ili pa većina to i to ne radi, kako ću ja i slično. Nije istina uvijek sa većinom, naprotiv, istina je od uvijek bila nošena malom skupinom gariba. Primjera radi, na muzičkom festivalu Exit godišnje okupi preko 40.000 ljudi, radi čega? Radi skakanja, bluda, razvrata, alkohola i slobode pod znacima navoda. Slobodno rečeno radi šajtanluka. Muzički festival u Gucci svake godine posjeti od 450 do 600 hiljada ljudi za svega nekoliko dana trajanja festivala. Imajte na umu da je Gucci malo mjesto sa oko 2500 stanovnika i sa oko 250 privatnih kuća. Dok je na skupovima na kojima bi taj broj trebao biti daleko veći, ipak, ne nas u žalost vidno manji, ali u mnogo većoj mjeri vjernik od uzvišenog Allaha. Više od 100.000 vjernika učestvovalo je u Moskvi na zajedničkom namazu Kurban Bajrama pod pojačanom policijskom zaštitom. Za njihovu bezbjednost angažovano je 4.000 policajaca. Preko 80.000 vjernika se okupi na ulicama Turske na zajedničkom noćnom namazu. Preko 10.000 ljudi se okupi na Skenderbegovom trgu u Tirani na Bajram namazu na mnogim drugim trgovima širom regiona. Želimo da naš trg Gazi Isabek, za razliku od prošle godine na kojem je prema slobodnim procjenama bilo više od 20.000 vjernika, ove godine taj broj bude rekordan i premašen u svim očekivanjima. Zato, u ime Allaha i radi jedinstva, pozivamo sve ljude koji se koliko tvun jedan osjećaju muslimanima da ostave svoje političke podjele i suparništa i da svi kao jedan klanjamo noćni namaz. Ovim putem se obraćamo glavnim faktorima u regionu, a to su islamske zajednice, političke partije, svima onima koji sudjeluju u stvaranju boljeg sutra našeg regiona. Pozivamo sve gradove Sandžaka da nam se pridruže, pozivamo svaku sposobnu osobu da od kuće ponese seđadu i priključi se namazu u noći koja je bolja od 1000 noći. Pozivamo sve one koji se gledaju poprijeko radi politike, interesa i ostalih ovo svjetskih stvari, da ako ne mogu godinama da se slože, da pokažu svom narodu, da ipak u njihovim srcima postoji tračak za slogom i jedinstvom. Pozivamo sve televizije, sve ljude koji su u mogućnosti da makar u našu namjeru prebace na više ili pak jednu osobu i sjedinimo svoje safove kao nikad u istoriji. Pozivamo sve učene ljude, a pozivamo i sve griješnike da se makar jednom pokaju i vrate svom gospodaru u noći kada on to najviše dopušta. Pozivamo sve one koji hoće da nad njima bdiju meleki i Džebrail da budu dio ovoga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.